Ako mi, na primjer, ne iskoristimo hidropotencijal reke Drine, suočit ćemo se za 10 godina sa činjenicom da će voda proticati, da nećemo izgraditi hidroelektrane i nećemo naplatiti tu električnu energiju i nikome, niti Srbima, niti Bošnjacima, ni Hrvatima, neće biti bolje od tako neizgrađenih hidropotencijala, a da pritom zastupamo takozvane nacionalne interese. I bio bih veoma zadovoljan kad bi na kraju mog političkog posla mnogi rekli da sam izdajnik, a da svima bude dobro. I Srbima, i Hrvatima, i Bošnjacima, i da imamo izgrađene autoputeve koje povezuju sve naše zemlje, da imamo izgrađene telekomunikacione sisteme, gasovode koje obezbeđuju da Sarajevo ili Srbija nikada tokom zime nad minus 20 ne budu ugroženi, da mala deca ili siromašni ljudi budu ugroženosti njihovih života, da imamo skladišta za gas, da imamo dobre univerzitete, da budemo prosperitetni u nauci, da naše nauke sarađuju, da naši ljudi kudi kamo više znaju, a da ne budu zarobljeni okovima istorije.